Porodice sa teritorije opštine Paraćin koje nisu u stanju da sopstvenim sredstvima poboljšaju uslove stanovanja, ove godine prvi put će moći da konkurišu za veoma povoljan kredit koji će im obezbediti lokalna samouprava i opštinska stambena agencija. Javni poziv biće raspisan početkom građevinske sezone, a za završetak započete kuće ili njenu popravku za ovu godinu opredeljeno je 7,5 miliona dinara. Poboljšanje uslova stanovanja znači zamena instalacija, izgradnja kupatila gde ga nema, popravka krova, popravka fasade i tako dalje, kako bi se poboljšali uslovi stanovanja, tako da je na poslednjoj sednici od 22. decembra prošle godine doneta odluka kojom se predviđa dodela sredstava do iznosa do 500.000 dinara po domaćinstvu i to neki 7,5 miliona su opredeljena sredstva sa kojima raspolaže opštinska stambena agencija u Paraćinu. Ta sredstva će biti dodeljena nakon raspisivanja javnog poziva, pri čemu su u odluci definisani kriterijumi koji su neophodni da bi moglo određeno domaćinstvo da dobije sredstva, a to je osnovni kriterijumi su da ta porodica ima prebivalište na teritoriji opštine Paraćin, da su državljani Republike Srbije, da objekat koji žele da popravljaju, adaptiraju, investiciono održavaju, da ima građevinsku dozvolu ako objekti nisu završeni, a ukoliko su objekti završeni i useljeni, za takve porodice se predviđa da objekti mora da su legalni. Šta to znači? To znači da su upisani u katastar nepokretnosti, RGZ katastar nepokretnosti u Paraćinu, i da je jedan od načina da je izvršena legalizacija. Bilo po osnovu legalizacije, po zakonu o legalizaciji, bilo po osnovu starosti objekta ili po osnovu dobijanja upotrebne dozvole. Komisija će na terenu proveravati stanje stambenih objekata svih koji su se javili na konkurs, dostavljenu dokumentaciju i izvršiti rangiranje. Računamo da je ovo početak aktivnosti opštine vezano za dodelu sredstava za adaptaciju porodičnih stambenih objekata. Ovo se odnosi isključivo na porodične stambene objekte, bilo na teritoriji naseljenog mesta Paraćina, odnosno grada Paraćina, bilo u seoskim sredinama. A kada se tiče drugih vrsta objekata, tu nisu predviđena ova sredstva da mogu da se troši. Merila za izbor korisnika i red prvenstva za dodelu sredstava precizirani su odlukom o dodeli stambene podrške za unapređenje uslova stanovanja u porodičnoj kući koja je doneta na sednici Skupštine opštine održanoj 22. decembra. Ovo su sredstva koje se odobravaju bez učešća, bez kamate i bez revalorizacije na period od 5 godina. Znači, to je neka vrsta kreditiranja naših domaćinstava i ta sredstva će u narednom periodu biti vraćena da bi mogli i druga domaćinstva da dobiju sredstva, a u slučaju da se javi veći broj kandidata, vidjet ćemo mi prema raspoloživim sredstvima će se izvršiti raspodela, a kao i u drugim situacijama, ukoliko se javi veći broj kandidata preko broja 15, jer za 15 domaćinstva je predviđena dodela sredstava, ta domaćinstva će sačekati neko srećnije i bolje vreme. Kako je između ostalog navedeno u odluci o dodeli stambene podrške, pomoć se odobrava za kupovinu građevinskog materijala i opreme za poboljšanje osnovnih uslova stanovanja, a ne odnosi se na objekte koji su uslovni za poboljšanje energetske efikasnosti.